Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Na početku, kao i obično, vijesti dana. Sutra počinje isplata penzija za juli. Uz penzije dio penzionera će dobiti i jednokratnu pomoć od 100 maraka. Na prostoru Lonđe privode se kraju radovi na uređenju zelenog urbanog otoka. 6. dana Zenica Summer Festa za posjetioce na trgu Alije Izetbegovića odličnu zabavu priredio je Neno Murić. Na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine sutra, 5. augusta, počinje isplata penzija za juli, a uz to će prema uredbi Vlade Federacije 363.430 penzionera sa prebivalištem u Bosni i Hercegovini koji su zatečeni u isplati primiti jednokratni iznos penzije u visini od 100 maraka. Osim toga, Savez udruženja penzionera Zeničko-Dobojskog kantona, kako kažu, vodi aktivnosti da u narednom periodu obezbijede još jedan vid jednokratne pomoći za ovdašnje penzionera iz sredstava ovog kantona. Isplata penzija za mjesec juli počinje sutra za ukupno 430.513 penzionera na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine, a prema uredbi federalne vlade najveći dio njih, odnosno 363.430 penzionera koji su zatečeni u ovoj isplati sa prebivalištem u Bosni i Hercegovini, dobit će i po 100 maraka kao jednokratni iznos penzije. Ovaj iznos znači neće dobiti svi korisnici penzija, a koji neće, navodi predsjednik Saveza udruženja penzionera Zeničko-Dobojskog kantona. Pa negdje oko 70.000 penzionera, znači neće dobiti jednokratnu novčanu pomoć. To je program Vlade Federacije, znači udruženja, savezi i Federalni zavod PIO MIO s tim nema ništa. Znači svi oni koji su dobili prvu pomoć u visini od 100 maraka i 50 maraka i sada će dobiti. Znači, neće dobiti oni koji se ne nalaze u vrijeme podjele penzija na adresi u Federaciji BiH i oni koji su uposleni, zna se koji su uposleni penzioneri prema članu 116 zakona Federalnog zavoda PIO MIO koji imaju pravo na penziju i na rad, ni oni neće dobiti. Vlada Federacije BiH uskoro planira i podjelu paketa osnovnih životnih namirnica iz robnih rezervi Federacije BiH za oko 17.000 porodica u stanju socijalne potrebe. Ali po riječima našeg sagovornika, to će uključiti samo mali broj penzionera. Sasvim malo penzionera će biti u tim paketima po 500 konvertibilnih maraka, kako je vlada najavila, jer svi oni korisnici socijalni pomoći, znači ulaze u te pakete, ne mogu se prijavljivati sada za tu socijalnu pomoć. I u tome je sasvim malo penzionera, jer znamo da su svi penzioneri koji se prijavljivali za socijalnu pomoć malte ne prebačeni na javne kuhinje. Zbog stalnog rasta cijena, Savez udruženja penzionera Zeničko-Dobojskog kantona nedavno se obratio i kantonalnoj vladi i resornoj ministrici da obezbijede pomoć za penzionere koji na prostoru ovog kantona primaju srazmjerne penzije u visini do 424 konvertibilne marke kao i u visini 424 marke. Nažalost, njih je puno. Od 60.000 penzionera na kantonu Zeničko-Dobojskom, njih ima 36.000. Ja sam tražio od vlade Zeničko-Dobojskog kantona da isto urade kao što je to uradila vlada Tuzlanskog kantona, da pomognu te penzionere sa 100 maraka,
Od sestava koja su dobili povrat iz Federacije BiH, naravno stvar ukoliko to ne mogu, onda mogu u saradnji sa nama da urade, da pomognu penzionere, naravno stvar najugroženije penzionere sa robnim paketima, tada bih odredili koju visinu i preko koga da idemo. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Centar Zenice uskoro će dobiti potpuno novo ruha, koje već sada u završnoj fazi oduševljava sve prolaznike Lonđe. Radi se o izvođenju radova na izgradnji zelenog urbanog otoka koji se privodi kraju, nakon čega će građani Zenice i posjetioci iz drugih gradova prolazeći ovom dionicom uživati u revitaliziranom dijelu grada i novom urbanom mobilijaru. Firma koja izvodi radove privodi kraju ovaj projekat, čija je vrijednost oko 185.000 konvertibilnih maraka sa PDV-om, dok Fond za zaštitu okoliša Federacije BiH projekat sufinansira sa 80.500 maraka prema aplikaciji Grada Zenica u 2020. godini. Prema riječima Jakute Mširović, šefice Sektora za ekologiju i komunalne poslove, izvode se radovi na uređenju zelenog urbanog otoka u centru grada, gdje je većina prostora betonirana i bez prevelike količine zelenih površina. Prostor je do sada bio narušen i negativno uticao i na estetski izgled prostora i povećavao površinsko otjecanje. Lokalitet se nalazi uz saobraćajnicu i parking, stoga će povećanje zelene površine imati za cilj ublažavanje emisije prašine porijeklom iz saobraćaja. Na prostoru se nalazi i cijenjena vrsta tise, koja se ovim projektom izdvaja uz dodatak moderne hortikulture, pojašnjava im Širović. Ističe kako će urbani otok doprinijeti smanjenju temperature na užem prostoru i bližoj okolini, poboljšavajući na taj način uvjete boravka u ljetnim mjesecima, što je izuzetno važno u svjetlu činjenice da se Zenica uslijed promjene klimatskih uticaja posljednjih nekoliko godina ubraja u najtoplije gradove Bosne i Hercegovine. Uskoro se nadamo finalizaciji projekta i apelujemo na građane da vode računa o ovom dijelu grada kako bismo što duže uživali u revitaliziranom dijelu grada i novom urbanom mobilijaru, zaključila je Imširović. U nastavku vam donosimo i ove aktuelnosti. Dok mladi u Bosni i Hercegovini najčešće poručuju da se u državi ne mijenja ništa, ono što se konstantno mijenja jeste njihov broj, sve ih je manje. Svake godine hiljade ljudi spakuje kofere i napušta zemlju. BiH je samo tokom prošle godine ostala bez grada veličine Tuzle. Zapravo 170.000 ljudi napustilo je Bosnu i Hercegovinu tokom 2021. godine. Od 2013. pa sve do danas BiH je napustilo pola miliona ljudi. Jedan od poražavajućih podataka jeste da svaka druga mlada osoba razmišlja o odlasku. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini koronavirus potvrđen je kod 345 osoba, zabilježena su 4 smrtna slučaja. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljen je ukupno 491 uzorak, od čega je 165 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji BiH, osim u Bosansko-Podrinjskom i kantonu 10. U protekla 24 sata u Federaciji BiH prijavljen je jedan smrtni ishod, i to u kantonu Sarajevo. Ukupan broj smrtnih ishoda na području entiteta Federacije BiH je 8.933 osobe. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj sjednici usvojila informaciju o epidemiološkoj situaciji COVID-19 u Federaciji BiH, te naredbe i preporuke kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva. Vladama kantona, odnosno kriznim štabovima kantonalnih ministarstava zdravstva, naređeno je da kontinuirano prate epidemiološku situaciju na području kantona, te u slučaju pogoršanja pravovremeno djeluju i donesu mjere spram epidemiološke situacije i tome redovno izvještavaju krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva. Među naredbama je i obavezno nošenje respiratorne zaštitne maske u svim zdravstvenim i ustanovama socijalne zaštite, uposlenici, pacijenti i svi posjetioci. Naloženo je zdravstvenim ustanovama da reduciraju posjete u skladu sa kriznim planom pripravnosti i odgovora na pojavu COVID-19.
A veliku feštu i sjajnu zabavu za nekoliko hiljada okupljenih na trgu Alije Izetbegovića priredio je sinoć odlični Neno Murić. Jedinstveni Murić, pažljivo biranim repertoarom, nastoji svojim nastupima rasplesati svoju publiku, a horski su se pjevale kako njegove autorske, tako i druge popularne pjesme, zbog čega Murić vrlo brzo na svojim nastupima pridobije simpatije publike. Zenica Summerfest. Gost šeste festivalske noći Zenica Summerfesta 2022. godine je Neno Murić. Interpretator pop muzike koji svojim jedinstvenim vokalom i zanimljivim nastupom uvijek pridobije simpatije publike. Neno je već poznat gost u Zenici, a on sa svojim baladama i brzim ritmovima uvijek napravi dobru atmosferu. Festivalsku noć učiniti magično. Od svoje 8. godine, za Nenu Murića! Već godinama nekako njegujemo jednu lijepu priču i ljubav između mene i Zenice zaista postoji. I već nekoliko godina sam u kontinuitetu nastupao ovdje i vidim sada da ono ljudi sve više prepoznaju moju muziku i to mi je zaista najdraže od svega, jer ja sam ono posljednjih godina radio dosta kao kantautor, pisao sam svoje pjesme, nekako svoje emocije sam potpuno dao svojoj publici, to ljudi prepoznaju. Večeras obećavam da će biti super zabava, pripremili smo odličan repertoar, predstavit ću po prvi put neke svoje pjesme pred zeničkom publikom. Onda opet imamo šarolik repertoar, ljudi koji dolaze na naše nastupe znaju da Neno pjeva i neku lijepu narodnu pjesmu i pop rock i neke latino, uglavnom plesat ćemo, siguran sam. Poznatljivi vokal šestu festivalsku noć Zenica Summerfesta pjevao je sve, od balada preko latino muzike pa sve do zabavne pop muzike. Pridružite nam se i vi na jednoj od narednih festivalskih noći i postanite dio najljepše zeničke priče. Zenica Summerfest. Uprava rukometnog kluba Čelik, člana prve lige Federacije Bosne i Hercegovine, nastavila je sa intenzivnim aktivnostima produžavanja ugovora sa svim igračima ovog kluba. Većina rukometaša je već stavila svoj potpis za nastavak saradnje sa Čelikom. Od dolazaka u Čelik tu je pouzdani iskusni bek Jajca i Travnika, povratnik u Čelik Miran Čović. Vjernost klubu produžila su i braća Velid i Mirsad Čelenka, rođeni Zeničani, lijevo krilo i pivotmen ovog kluba. Nismo se ni jednog trenutka dvoumili kada nam je predsjednik kluba Pane Škrbić predložio produženje ugovora. Ovdje imamo odlične uslove za rad, sjajnu organizaciju i rad uprave kluba, imamo odličnog trenera Mikija Filipovića i mi nastavljamo sa radom tamo gdje smo stali u prethodnoj sezoni, kaže stariji brat Mirsad Čelenka,
koji je prošlu polusezonu pauzirao zbog povrede. Mlađi brat Velid za naš program kaže: "Dobro smo kao tim igrali proteklu sezonu. Bili smo gotovo čitavu sezonu na čelu tabele prve lige Federacije Bosne i Hercegovine, a onda nas je bukvalno u zadnjem kolu rukometni klub Kakanj prestigao za jedan bod, pa smo pali na drugo mjesto. Imamo dobar tim i dobru igru bez obzira na odlazak dva igrača i samo trebamo nastaviti sa odličnim radom i rezultati neće izostati. Želim da kažem i to da nam rukometni klub Čelik ne duguje ni jednu marku stipendija", ističe Velid Čelenka. Pored Mirsada i Velida Čelenke, ugovore su nakon dogodišnjeg igranja za Čelik prvi put potpisali i mladi Zeničani Ahmed Kačamaković i Eldar Zukić, koji su zeničke rukometne mlade nade i imaju kao i Velid Čelenka tek po 16 godina. Do sada je ugovor vjernosti za rukometni klub Čelik potpisalo 15 igrača prvog tima. Ispisnice su dobili Ante Dragičević, koji je otišao u rukometni klub Sloboda Tuzla, i Muaz Kusić, koji je otišao u rukometni klub Gradačac. Također, jedan od najvjernijih i najstarijih igrača rukometnog kluba Čelik, Dženan Hodžić, zbog prelaska sa poslom u Banja Luku, privremeno će zamrznuti svoj status golmana u klubu. Za Sport Info, Nedžad Libo. Poštovani gledaoci, gledali ste centralni Zenica Info. Sve aktuelnosti potražite i na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala za pažnju, ostanite i dalje uz naš program. Želimo vam ugodnu večer.